U okviru preduzetih mera u cilju sprečavanja širenja koronavirusa, upis u preškolske i školske ustanove moguće isključivo elektronskim putem. Prema rečima direktorke osnovne škole Jovanstera Popović, na osnovu prijave interesovanja roditelja za upis đaka u prvi razred u školsku 2020-2021. godinu, očekivan broj prvaka biće na nivou prošlogodišnjeg. Mi smo imali obavezu u toku meseca aprila da izvršimo, odnosno roditelji su imali preko portala e-uprave mogućnost da uđu i da iskažu interesovanje za upis u određenu školu. Znači da se prijave oni koji su na teritoriji škole za upis u tu školu, da prikupimo osnovne podatke. Nama sledi sad sledeći korak i prvaci će proći isto sve kao i do sada, s tim da očekujemo instrukcije kako ćemo raditi upis, koje podatke, na koji način će roditelji dostavljati i kako ćemo raditi testiranja za prijeme u prvi razred. To još uvijek nismo dobili instrukcije, ali očekujemo da će to u toku meseca juna biti možda i prolongirano još nekom periodu, ali do 1. septembra će i te aktivnosti sve biti sprovedene i sva deca će biti upisana u školu. Kako ističe direktorka škole, tokom dva meseca boravka dece, učitelji nastavnika kod kuće i pohađanje online nastave, na nivou osnovne škole sprovodile su se i druge aktivnosti. Jedna od aktivnosti jeste bio konkurs za interaktivne table koje smo, moram reći, sve škole uspešno prošle. Tako da je na nivou naše opštine sve škole su dobile po jednu interaktivnu tablu, ako su matične škole, plus i za interaktivne table po područjima odeljenjima. Interaktivna tabla montirana je pre par dana, čime će uz projektore, koji bi trebalo do početka nove školske godine da budu dopremljeni, nastava u ovoj školi u mnogome biti unapređena.